Petak je bio najtopliji dan ove sedmice. U noći između petka i subote očekuje se nešto svežija vazdušna masa iz severnih predela, pa se za vikend očekuju temperature koje će biti niže za 2 do 3 stepena. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, u subotu se očekuje pretežno sunčano i toplo. Samo se na istoku krajem dana i uveče očekuje umereno prolazno na oblačenje. Duvaće slab do umeren severni i severoistočni vetar. Najniža temperatura od 3 do 10, najviša od 18 do 22 stepena Celzijusa. I u nedelju će biti pretežno sunčano i toplo uz slab do umeren istočni i jugoistočni vetar. Jutarnja temperatura biće u intervalu od 2 do 9, najviša od 22 do 24 stepena Celzijusa. Za ponedeljak meteorolozi najavljuju pretežno sunčano i toplo vreme, a duvaće slab do umeren južni i jugoistočni vetar. Najniža temperatura od 4 do 12, najviša dnevna, kretaće se u intervalu od 22 do 25 stepeni Celzijusove skale. U utorak se očekuje prolazno na oblačenje sa severozapada, koje će usloviti pad temperature i mestimično slabu kišu. Sve do 18. aprila biće potom pretežno sunčano sa temperaturama oko proseka. Biometeorološka situacija u subotu pogodovat će hroničnim bolesnicima, ali se dodatna pažnja savetuje osobama sa varirajućim krvnim pritiskom. Od meteoropatskih reakcija moguće su neraspoloženje i problemi sa snom.